Dan pobede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu obeležen je i u Šidskoj opštini kod spomen obeležja pod Petokrakom, gde su položeni venci i odata pošta postradalima. Venac je u ime Ruske federacije položio prvi sekretar ambasade u Beogradu Sergej Čubin, a u ime lokalne samouprave pomoćnik predsjednika opštine Šid Nebojša Ilić. Naša opština, kao i preostale lokalne zajednice u okviru Republike Srbije, obeležavaju svake godine ovaj, a i slične datume, i tim povodom odajemo značajno, da kažem, čast i obavezu prema svim žrtvama koje su tokom Drugog svjetskog rata, a posebno na 9. maj, jel, kada je potpisano, kada je proglašen dan pobjede, koje su doprinele pobjedi te neke nove, da kažem, svjetske priče, svjetske misije, svjetske ideje, koja je porazila, jel, najveće zlo do tada, jel, od postanka sveta. I toga dana je dobro pobedilo zlo, život je pobedio smrti, i toga dana je data šansa svim generacijama, pa ovi do dana današnjeg i ovih najmlađih, da žive, da kažem, da žive svoj život, da će Bog u nekim boljim okolnostima od kojima su naši preci živeli. Povodom Dana pobede prisutnim se obratio predsjednik SUBNOR-a opštine Šid Jovica Stepanić, koji je ovom datumu rekao sljedeće. SUBNOR obavezno to obeležava i sve ostale druge značajne datume. Hvala svima danas koji su došli i odazvali se da dođu ovdje, da se poklone senima palih boraca, jer Šidska opština je dala mnogo za slobodu tu koju svi obeležavamo, jer da, kad se uzme u obzir da je iz Šidske opštine preko 2000 stradalo stanovnika, od toga samo 1300 otarano u logor, a plus toga proboj Sremskog fronta gdje je preko 13.000 boraca poginulo, od tih 13.000 boraca dve trećine je izginulo ovdje na našem terenu. Od toga 1600 pripadnika Crvene armije. To se ne smije zaboraviti, i 9. maj mora biti putokaz svima, za i mladima, mlađim naraštajima, koji to ne smiju da zaborave, jer takva više tragedija se ne smije događati. Podsjećanje na Drugi svjetski rat izneo je u svom sjećanju Gavrilo Vinčić i Šida, preživjeli učesnik, dok su stihove govorili protojerej Stavrofor Hadži Đorđe Volarević, Đurica Edelinski i Slobodan Cvitković.